Ministarka bez portfelja, Slavica Đukić-Dejanović, zadužena za demografiju i populacijnu politiku, imala je sastanak sa čelnim ljudima grada Zrenjanina na čelu sa gradonačelnikom Čedomirom Janjićem. Pričali su demografsko-populacijnim parametrima i merama koje se planiraju i sprovode. Po nekim parametrima Zrenjanin spada u vrlo solidne sredine, a po nekima je u proseku Srbije, što znači ima loše demografske indikatore. U Zrenjaninu se rodi na 1000 stanovnika tek 8 beba, a umre preko 14 osoba za isti period. To znači da imamo problem koji je veliki, koji traje godinama, i to znači da bez obzira na sve mere koje primenjuje jedinica lokalne samouprave Zrenjanin, situacija nije dobra, bila bi neuporedivo lošija da nije tih mera. Veliko je zadovoljstvo finansijska stimulacija onima koji su spremni da pronatalitetno rade, posebno stvaranje ambijenta, a ambijent znači privredna atmosfera u Zrenjaninu koja je sve bolja i Zrenjanin postaje sve atraktivniji kao sedmi grad u Srbiji, da kažem, i uz ovako mudro rukovođenje gradom je zaočekivati da će u narednom periodu biti sve više zaposlenih, a među njima pre svega više mladih ljudi. Grad Zrenjanin u oblasti demografije deli sudbinu ostalih gradova u Srbiji. Lokalna samouprava izdvojila je 120 miliona dinara za aktivne mere populacione politike. 51 milion dinara je uplaćeno porodiljama, pri čemu je svaka majka dobila 50.000 dinara za prvo dete i 35.000 dinara za drugo i treće dete. Grad također subvencioniše prevoz, dodeljuje stipendije, pomaže đacima u kupovini potrebnog materijala za školovanje i to su samo neke od mera socijalne politike. Mi smo ovde kao lokalna samouprava mnogo toga radili da pomognemo pre svega našim majkama, roditeljima, porodicama, da im finansijski olakšamo i dolazak prvog, drugog i trećeg deteta. Značajna sredstva se izdvajaju u budžetu za razne podsticaje, od ovih finansijskih naknada do funkcionisanja predškolske ustanove, gde je podatak da praktično 10% budžeta se izdvaja za funkcionisanje tako jedne ustanove, da bi sva deca mogla biti obuhvaćena tim predškolskim programom. U Srbiji se sve manje dece rađa. Treba unaprediti znanja o reproduktivnom zdravlju, pošto još uvek predstavlja tabu temu razgovor na temu seksualnog obrazovanja u porodici. Jedno je sigurno, u Srbiji nas ima sve manje. Određene stvari bi trebale da se poboljšaju novim zakonom o finansijskoj podršci porodici, koji je trenutno na razmatranju u Narodnoj skupštini. Ukoliko se usvoji ovaj zakon, od 1. jula 2018. godine, od kad bi trebao da se primenjuje, svaka porodilja bi za prvo dete sa sadašnjih 38.000 dinara trebala bi da prima 100.000 dinara.